Dnevnik televizije Banat. Opšta bolnica Vršac u narednih par dana završava montažu novog CT-a i novog stacioniranog rengen aparata, a vrednost projekta je preko 60 miliona dinara. Osim ovog aparata i brojna druga vredna oprema stigla je u Vršačku bolnicu. Veoma značajan trenutak za naše pacijente jer smo na ovaj način kompletirali dijagnostiku koja je neophodna bolnici našeg nivoa. Pored CT-a i RTG aparata, tokom 2022. godine je nabavljena oprema u vrednosti od 80 miliona dinara, kaže direktor opšte bolnice dr. Ivan Ivanović. Dom zdravlja u Vršcu, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, dobio je prvi put rengen aparat. U prostoru koji se trenutno renovira i oprema za budući rengen kabinet, gde će se obavljati pregledi i smeštenje novi rengen sa pratećom opremom, a sve ono što prati savremen način dijagnostike je također urađeno. Odvojen je deo za tehničare i deo za lekare, koji će na licu mesta vršiti snimanje i pregled, kao i deo za pacijente, koji će se spremati za pregled. Prostor je obezbeđen i siguran za sve korisnike. Tako da će se sada pregledi vršiti u domu zdravlja, a ne samo u rengen kabinetu opšte bolnice kao do sada. Pored toga, kontinuirano se radi na opremanju i sanaciji objekata seoskih ambulanti. U zdravstvenoj stanici Uljna tu smo postavili dva nova kotla, na taj način smo omogućili adekvatne uslove sada preko zime. U sanaciji je krov u izbištu, također treba da se radi i septička jama u izbištu. Tu imamo problem sa podzemnim vodama, tako da je do sada često dolazilo do plavljenja tih septičkih jama. Sada planiramo da postavimo jednu specijalnu septičku jamu sa plastificiranom kadom, tako da ćemo da sprečimo to dodatno ulivanje okolja. Takođe, u narednih par dana, da kažem, radimo na tome da se uradi centralno grejanje u ambulanti u Gudorici. Unapređenje rada medicinskog osoblja i ustanova uopšte znači bolje savremene uslove za rad svih pacijenata jednako u gradu, ali i svim naseljenim mestima. Pokrajina Vojvodina, grad Novi Sad, javno preduzeće Vojvodina Šuma i pokret Gorana Vojvodine intenzivno će sarađivati kako bi se program za čiste i zelenije škole u Vojvodini uspešno realizovao i u novom 14. ciklusu. Predviđeno je protokolom o saradnji koji je potpisan. U januaru slede prijave učesnika u ovogodišnjem programu za čiste i zelenije škole u Vojvodini. U maju se dostavljaju prezentacije o kojima će odlučivati komisija, kako bi u junu sledilo nagrađivanje najuspešnijih, što je i prilika da im se oda priznanje za sav dodatni trud koji su uložili pored redovne nastave i aktivnosti. Opština Plandište je u sklopu realizacije projekta zaštite i unapređenje životne sredine potpisala još jedan važan ugovor sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam i zaštitu životne sredine, na osnovu koga su obezbeđena dodatna sredstva za nabavku opreme za sakupljanje i reciklažu otpada, odnosno kante i kontejneri za komunalni otpad. Zahvaljujući realizaciji ovog projekta, opština Plandište je dobila 230 kanti za komunalni otpad, zapremine 120 litara i 6 novih kontejnera, zapremine 1100 litara, koji su uručeni javnom preduzeću Polet Plandište, a koja se kao primarnom delatnošću bavi uređenjem životne sredine, očuvanjem okoline, uređenjem i sanacijom deponija i odvoženjem komunalnog otpada. Mali maturanti već znaju da treba do kraja decembra da se izjasne u vezi sa predmetom koji će polagati na trećem testu. Osim novina u polaganju male mature, osmacima je dostupan i kalendar rasporeda svih aktivnosti oko polaganja završnog ispita, a prvo na redu je izjašnjavanje oko izbora predmeta koji će polagati na trećem testu. Pomoćnik ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje Milan Pešić iznao je podatak da je u prvom danu 2700 učenika i roditelja izabralo treći predmet, koji će polagati u junu. 35% njih je izabralo biologiju, 27% geografiju, 19% istoriju, 11% hemiju i 8% fiziku. Delegacija ambasade Rumunije u Beogradu i generalno konzulata Rumunije u Vršcu zajedno sa predstavnicima Nacionalnog saveta Rumunske nacionalne manjine posjetila je osnovnu školu Branko Radičević u Uljmi. Razlog posete bila je donacija. U školi u Uljmi poklonjeni su pametna tabla, projektor, štampač, laptop i nekoliko tablet računara. Goste su predvodili prva savjetnica pri ambasadi Anka Popu, konzul Daniel Bala i predsjednik Nacionalnog saveta Daniel Magdu. Tradicionalna manifestacija praznične đakonije biće održana 10. decembra u Hotelu Srbije. Bogat program u Vršcu tokom praznika privukao je veliki broj turista, tako da su svi kapaciteti već popunjeni. 13. po redu praznične đakonije okupit će preko 70 izlagača. Veoma velika zainteresovanost usledila od brojnih udruženja, proizvođača hrane, slanog, slatkog programa, tako da smo već, da kažem, zatvorili prijavu već početkom decembra meseca. Kao i svake godine, veliki izbor svih ovih đakonija. Đakonije su, odnosno izložba je i izložbenog i prodajnog karaktera, tako da svi koji budu došli imaće priliku kako da se informišu, tako i da kupe i da, što kaže, naprave neki sebi ugođaj za ove praznike.
program sadrži i taj deo, dečiji program, koji je sastavljen od brojnih muzičkih škola, kulturno-umetničkih društava, tako da u programskom sadržaju imaćemo jedno 200 dece koji učestvuju. Naravno, kao i svake godine, imamo i programski sadržaj Najlepša novogodišnja čestitka, gde je deca osnovnih škola opštine Vršac, a njih je 12, ukrašavaju novogodišnje čestitke, šalju turističkoj organizaciji. Mi ocenjujemo, tako da biće nagrađeno jedno 30 đaka, ali Najlepša novogodišnja čestitka je zvanična čestitka turističke organizacije kojom ona čestita brojnim poslovnim partnerima novogodišnje čestitke. Naravno, tu su i nezaobilazne slavske pogače, tako da i taj deo smo pokrili. Znači, imamo negde, da kažem, ajde, taj takmičarski deo i naravno ovde gde se naše žene predstavljaju. To je hrana, to su, mi kažemo, đakonije, ali sve ono što tokom praznika se zapravo sprema u domovima i što je negde malo i zaboravljeno. Zato je lep taj deo kad je izbor najbolje pogače u pitanju. To su udruženja žena i pojedinci, je li tako? Da, to su udruženja žena, pojedinci, prosto svi mogu da učestvuju. Prijava je bukvalno, odnosno ona žena ko donese slavsku pogaču to jutro, znači od 8 do 9 časova slobodno, i onaj koji u zadnji čas odlučio da se prijavi, odnosno da napravi slavsku pogaču, može napraviti i doneti. Žene su vrlo kreativne, inspirativne, čime su inspirisani brojnom tradicijom, kako se to u nekom od krajeva pravi, s obzirom da je ovo multietnička sredina, tako da imamo, recimo, kako se to radi u makedonskim kućama, kako se to u srpskim, kako se to u slovenačkim, kako se to čak radi i u delu Vojvodine, a kako se to radi recimo u delu Srbije. Tako da je vrlo interesantno, vrlo dobro kako za decu, tako i za odrasle da vide i da čuju kako se to ranije pravilo, odnosno da nauče kako treba i da prenesu to nekim svojim budućim generacijama. A sve ove manifestacije uoči praznika povećavaju zapravo broj turista i posetilaca kad je Vršac u pitanju? Kako da ne, broj turista što se tiče Vršca izuzetno napreduje. Recimo, samo za ove novogodišnje praznike koje su prestojeći, s obzirom da su i hoteli i restorani izbacili svoje ponude već, da kažem, sredinom novembra meseca, verujte mi, ne može se naći smeštaj za dane, odnosno za 31. pogotovo 31. na 1. U okviru tradicionalne manifestacije praznične đakonije ove godine biće otvorena izložba novogodišnje čestitke koju su osmislili i napravili đaci nižih razreda škola sa teritorija grada Vršca. Iz turističke organizacije pozivaju sve posetioce da dođu, pogledaju izložbu, ali i kupe neku od mnogobrojnih čestitki od kojih će prikupljen novac biti doniran udruženju Nurdor. Ove godine je stigao najveći broj dečijih radova. Konkurs je bio otvoren do 5. decembra, a na adresu turističke organizacije Vršac pristiglo je blizu 500 dečijih radova, odnosno novogodišnjih čestitki. Mi smo ih izložili ovde u holu Hotela Srbija, gde će sutra svi posetioci moći i da pogledaju ovu izložbu. Izložba je pre svega humanitarnog karaktera u saradnji sa organizacijom Nurdor. Mi ćemo sve čestitke će moći da se otkupe, bit će ovde izložene i dobrotvorni prilog, kogod bude želeo od dece, roditelja, da otkupi čestitku, doniraće neki simbolični dobrovoljni prilog u kutiju organizacije Nurdor. Takođe, slavske pogače koje će sutra biti izložene na prazničnim đakonijama, nakon završetka manifestacije, takođe, ko bude želeo, moći će da otkupi i prilog će ići ovoj organizaciji i za slavske pogače. Što se tiče dečijih radova, vrlo smo ponosni na naše najmlađe sugrađane koji su se zaista potrudili i mi iz turističke organizacije uspeli smo da
umesto 20 nagrada ove godine taj broj povećamo na 40, jer zaista žiri je imao veoma težak zadatak i trebalo je nekoliko sati im je trebalo u nekoliko krugova žiriranja da izdvoje 40 najlepših. Takođe pohvaljena deca za tri čestitke koje je žiri izdvojio dobit će diplome za prvo, drugo i treće mesto. Pobednička čestitka biće i zvanična čestitka turističke organizacije Vršac. Putem nje mi ćemo čestitati svim svojim poslovnim partnerima i prijateljima i kolegama srećne novogodišnje i božićne praznike. Ove godine smo svi bili oduševljeni, dečak iz Velikog Središta, škola osnovna Branko Radičević u Velikom Središtu, obukao je simbol grada, Vršačku kulu, u novogodišnje ruho, pa je i u turizmu Vršac to onako jedna veoma dobra ideja i rad je pohvaljen i naravno to je prvo mesto. Opština Bela Crkva obezbijedila je novogodišnje paketiće za svoje najmlađe sugrađane kako bi novu godinu započeli sa osmehom i prazničnom čarolijom darivanja. Prijava za besplatne novogodišnje paketiće za decu uzrasta do 10 godina počinje danas i trajaće zaključno sa 16. decembrom ove godine. Roditelji i staratelji mogu izvršiti prijavu na pisarnici opštine, a potrebno je poneti izvod iz matične knjige rođenih ili neki drugi dokument na kome se vidi uzrast deteta. Ova prijava se odnosi na decu u samoj Beloj Crkvi, a u naseljenim mestima paketići će se podeliti preko Saveta mesnih zajednica. Godišnji koncert tradicionalno pred Novu godinu, subotu 10. decembra od 19 časova, održat će članovi KUD-a Laza Nančić u Narodnom pozorištu Sterija. Čekajući Čarolio, novije mjuzikal za decu koji će se odigrati 22. decembra u Narodnom pozorištu Sterije u Vršcu, u dva termina, od 11 i 19 časova. Novogodišnja predstava za decu, Čekajući Čarolio, je interaktivni spoj kreativnosti i umetničkog performansa hora Raspevano srce, Akroden studija Superstari kreativne, Glumionice, Smehuljci, Vau Ars. U Domu omladine u subotu u 22 časa koncert će održati bendovi Upad i Kamikaze. Nakon poraza od Metalca u Valjevu, košarkaši Vršca u 12. kolu Košarkaške lige Srbije dočekuju ekipu Zdravlje iz Leskovca. U Vršačkom klubu ističu da je atmosfera sjajna i da očekuju pobedu u sutrašnjem meču pred domaćom publikom. Ekipa koja ima uspona i padova, promenili su trenera, igraju neke utakmice jako dobro, ali imaju jako loše utakmice. Mi kući igramo dobro, motivisani smo uvek, želimo da iz ove utakmice izađemo kao pobednici. Učinit ćemo sve da tako i bude, moramo da budemo maksimalno agresivni, borbeni, željni igre i pobjede, učinit ćemo sve da tako i bude. Zdravi smo, Dimić je tu od pre nedelju dve, trenera sa nama potpisao, igraće za nas, to su sve dobri momci, treniraju jako dobro, kvalitet koji imamo, imamo, učinit ćemo sve da iz utakmice izgledamo sve bolje, nadam se da će biti dovoljno za sam vrh tabele. Atmosfera je bila dobra i iako smo izgubili poslednju utakmicu, generalno Metalac je među vodećim ekipama u ligi, tako da je to donekle bilo očekivano, iako smo se mi nadali smo se iznenađenju u Valjevu, ali realnost je trenutno takva. Sada nam dolazi ekipa sa skroz drugog dela tabela, odnosno ekipa na začelju, ekipa Leskovca. Na nama je da uđemo maksimalnu utakmicu, nipošto da ih ne pocenimo i nadamo se toga. Vasiljević ističe da je podrška publike uvek šest igrač na terenu, te tako poziva ljubitelje košarke da dođu u što većem broju i podrži igrače na putu do važne pobede. Publika dolazi u dosta većem broju odnosno na prošlu godinu. To vam mnogo znači, njihovo navijanje nam je jako bitno. Nekako su na šest igrač na svakoj utakmici, tako da pozivam ih i ovim putem da dođu u subotu na podršku. Utakmice između košarkaša Vršca i Zdravlje igra se u subotu 10. decembra u centru Milenijum sa početkom u 18 sati. Košarkašice Vršca u okviru 9. kola prve ženske lige Srbije sutra na domaćem terenu dočekuju košarkašice Crvene zvezde. Prema rečima trenera Miroslava Kanjevca, Vršćanke su neočekivano loše započele takmičenje u prvoj ženskoj ligi, jer su do sada od 8 odigranih utakmica zabeležile samo jednu pobedu, te ih sutra očekuje jedan od najtežih mečeva u dosadašnjem delu sezone pred domaćom publikom. Jeste neočekivano, ali ušli smo neke probleme sa igračicama, povredama, bolestima, evo i sad imamo dve igračice povređene. Ušli smo u prvenstvo gdje su nas dve igračice napustile odmah i otišle u inostranstvo, tako da smo baš ušli malo problematično, ali
nadam se da ćemo do kraja godine da se kompletiramo, da dolaskam još tri igračice s kojima smo sad u dogovoru i pregovoru i da će to biti bolje. Imamo istina jednu pobjedu i to smo pobedili ekipu iz vrha tabele, a ostale utakmice smo izgubili. Sutra nam dolazi Crvena zvezda koja je ubedljivo najjača ekipa u ligi i oni igraju evropsko takmičenje, tako da imaju 4-5 strankinja i tako dalje. Mi ćemo probati da iznenadimo. Kanjevac ovom prilikom i poziva publiku da dođe i podrži Vrščanke u ovom teškom meču. Pozvao bih publiku da nas malo podrži, jer smo zaista ono, da kažem, upali u taj neki neku problematičnu seriju poraza i problem nam je da sa jednom utakmicom koju pobedili se vratimo na neke pobedničke ritme. Utakmica između košarkašica Vršca i Crvene zvezde igra se u subotu 10. decembra sa početkom od 15 časova. Vršački atletski klub 1926 napravio je promociju i održao prvi trening školice atletike u Pavlišu. Deca su imala prilike da se oprobaju na poligonu i da se upoznaju sa atletikom i malo druže sa trenerom. Fudbalski klub Vojvodina i Selajuš organizuje humanitarni turnir u malom fudbalu za Mateju Poljaka. Dete sa posebnim potrebama, humanitarni turnir igraće se 10. decembra od 16 časova u sportskoj hali u Olibunaru. Ekipe će brojati 4 plus jednog igrača, a kotizacija po ekipi je 6.000 dinara. Za penzionere koji su u kategoriji zaposleni, isplata penzija za novembar 2022. biće sutra 10. decembra preko tekućih računa, a 12. decembra na kućne adrese i šalterima pošte. Iz PIO fonda saopštavaju da će penzije za oktobar 2022. za penzionere u bivšim republikama SFRJ biti isplaćene 10. novembra. Zbog radova na elektromreži 12. decembra od 9 do 14 sati bez struje će biti korisnici u naseljenom mestu Markovac. Za dane vikenda u Vršcu oblačno sa kišom, uz najvišu dnevnu temperaturu do 14 stepeni. Dnevnik Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.